kovačkom timu Dečaci je početkom juna 1974. godine u Beogradu godilo laskavo divljenje kralja fudbala Pelea. Tadašnji učenici završnih razreda osnovne škole Mlada pokolenja pod dirigentskom palicom Juraja Pavlisa pobedili su na turniru beogradskog dnevnika Večernje novosti pod nazivom Pele Pepsi uz učešće 64 ekipe iz nekadašnje Velike Jugoslavije, a njihov polufinalni i finalni meč u hali Pionir pratio je upravo najbolji fudbaler sveta 20. veka. Ekipa Dečaka 1974. godine nastupala je u sljedećem sastavu. Na golu je bio Adam Balaš Arzu, u odbrani je igrao Mizerak Jan i ja. U sredini terena su igrali Josef Hrk i Ondrej Kavijar i u napadu je bio Jan Venjarski. Sedmi član ekipe je bio Poljak Josef, koji je bio u sastavu i igrao je, a prilikom po propozicijama takmičenja na prvu utakmicu nismo prijavili Jaroslava Kraljika i nismo mogli više da ga prijavljamo. Ali i on je bio osmi član ekipe Dečaci. Koji je od učitelja predvodio ovaj sastav? Trener naše ekipe je bio učitelj Juraj Pavlis, učitelj u osnovnoj školi Kovačica, posle fudbaler Slavije, trener Slavije mlađih kategorija. Ko je ovaj turnir organizovao? Turnir su organizovali Večernje novosti, a sponzor turnira je bila Pepsi. Promoter Pepsija u celom svetu u to vreme je bio kralj fudbala Pele. Koliko je ekipa učestvovalo iz cele Jugoslavije? Učestvovalo je 64 ekipe iz cele Jugoslavije, najviše je bilo iz Srbije, bilo je neka ekipa iz Hrvatske, ali gro ekipa su bile iz Vojvodine i Srbije. Ko je najpre i kako saznao za turnir? Pa saznali smo, za turnir je saznao naš školski černješ Pavel Kiči. On je, ne znam ja kako, kupio Večernje novosti i donio u razred. I tu u razredu gledamo, to je, on je sedeo u klupi zajedno sa Jozefom Poljakom i oni su tu našli da se u Beogradu organizuje turnir u malom fudbalu. Organizator je Večernje novosti, sponzor Pele i tako. I Jozef Poljak, njegov otac, moj ujak, je radio u Beogradu, imao privatnu pekaru i on je svakog petka za vikend odlazio u Beograd. I tu počeli smo da pričamo, da napravimo neku ekipu i on kad je otišao u Beograd, prijavio je za takmičenje, ali tu je bilo nekih problema, kao već je bilo, organizator je želeo da bude 64 učesnika na tom turniru, ali već se prijavilo puno ekipa. E, onda je po nekom šablonu, one ekipe koje su se prve prijavili, oni su išli bez reba, gdje smo na našu sreću upali i mi, a ovi druge ekipe su bile žrebane da učestvuju na tom turniru. Zašto nije i gospodin Černjoš učestvovao na turniru? Černjoš Pavel je bio stariji od nas i nije imao pravo igranja. Pravo igranja na turniru su imali deca rođena 1959. godine i mlađe. A on je bio rođen 1958. Da, on je bio godinu dana stariji.